Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Dobroveče, vi pratite Infopress. U Srbiji je jutros u 5 sati završen policijski čas uveden u okviru mera za suzbijanje širenja koronavirusa koji je trajao 60 sati i podrazumevao zabranu kretanja tokom celog vikenda jer je počeo u petak u 17 sati. Zabrana kretanja će ponovo biti na snazi danas od 17 časova i trajaće do 5 sati ujutru u utorak. Za najstarije građane, starije od 65 godina u gradskim sredinama i starije od 70 godina u seoskim sredinama, i dalje je na snazi mera da ne smeju da napuštaju svoje domove. Vlasnici kućnih ljubimaca moći će da prošetaju svoje ljubimce tokom trajanja policijskog časa od 23 časa do 1 ujutru u trajanju od 20 minuta i najdalje od 200 metara od mesta prebivališta. Privrednici od danas mogu da se prijave za program ekonomskih mera za smanjivanje negativnih efekata prouzrokovanih pandemijom virusa COVID-19, vrednog 608,3 milijarde dinara, odnosno 5,1 milijardu evra. Vlada Srbije usvojila je u petak tri uredbe kojima se reguliše korišćenje programa ekonomskih mera. Usvojena je uredba o fiskalnim pogodnostima i direktnim davanjima privrednim subjektima u privatnom sektoru i novčanoj pomoći građanima, uredba o utvrđivanju programa finansijske podrške privrednim subjektima za održavanje likvidnosti i obrtna sredstva u otežanim ekonomskim uslovima, kao i uredba o postupku za izdavanje dužničkih hartija od vrednosti za vreme vanrednog stanja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da plata u javnom sektoru i penzije neće biti smanjivani, a da će se učiniti sve da se pomogne privatnom sektoru i da se isplata minimalca može očekivati od 10. maja. Njime ne možemo da naredimo kolike će plate da isplaćuju, ali možemo da pomognemo na različite načine i da ih privolimo da tu prvu platu isplate iz sopstvenih sredstava, onda da nadoknađuju od onoga što će dobiti od države. Nemamo druge mehanizme. Očekujte da oko 10. maja krenemo sa isplatom minimalca u privatnom sektoru, rekao je Vučić, odgovarajući na pitanja gledalaca povodom mera države za pomoć privatnom sektoru i malim preduzećima. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da struka sve vreme u Srbiji daje preporuke i uputstva na osnovu kojih se donose mere tokom pandemije koronavirusa, dodajući da je u poslednje dve nedelje zaposleno više od 2.500 mladih lekara. Kada dobijete te preporuke, morate da organizujete zdravstveni sistem da to odradi. To je deo koji moram da uradim ja, rekao je Lončar. Zamenica direktora Instituta za javno zdravlje Batut Darija Kisić-Tepavčević izjavila je da u narednim danima i nedeljama potrebno strpljenje i poručila da će onog momenta kada budemo imali veći broj osoba na sajmu u privremenoj bolnici nego na klinikama biti izvesno da smo ojačali i da virus slabi. Ona je gostujući na RTS rekla da posmatrajući brojke u nedeljama koje odlikuje najveći porast obolelih, imajući u vidu i situaciju u drugim državama, epidemiju držimo pod kontrolom i na, kako je navela, nekom plato. Vaskrs ćemo ove godine proslaviti u svojim srcima, uglavnom i u svojim domovima, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić i ukazao da nije realno očekivati da ne bude zabrane kretanja za vaskršnje praznike. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da se u ovom trenutku ne može reći da li će deca ići u škole tokom leta, s obzirom da je školska godina sada prekinuta zbog epidemije COVID-19. Na pitanje gledalaca TV Prva da li će deca ići u školu tokom leta, Vučić je rekao da to ne može da kaže u ovom trenutku i da je to pre svega pitanje za lekare i epidemiologe. Ukidamo vanredno stanje, najverovatnije krajem aprila ili u maju, ali o tome neću odlučivati ni ja, niti premijerka Ana Brnabić, već stručnjaci, epidemiolozi, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On ističe da u svakom slučaju nije vidoviti da će odluka biti doneta tako da se ne ugrozi zdravlje ljudi i kako lekari kažu.
Proizvodnja bakra i svih pratećih ruda odvija se prema planiranoj dinamici i u ovim procesima nema većih smetnji. Ocenjeno je na sastanku ministra rudarstva i energetike Aleksandra Antića sa Jianom Siminom, generalnim direktorom Zijin Bor i Fu Feilonom, direktorom kompanije Rakita, koja razvija projekat Čukaru Peki kod Bora. Važno nam je da se proizvodnja u rudnicima u Boru i u narednom periodu nastavi prema dogovorenoj dinamici, a za to su pre svega neophodni uslovi potpune zaštite svih radnika tokom trajanja epidemije. Ove kompanije preduzele su sve mere prevencije i zbog toga nema bojazni da će se održati kontinuitet proizvodnje, poručuje iz Ministarstva rudarstva i energetike. Učenici 8. razreda osnovnih škola polagaće probu male mature nakon Vaskrsa. Test iz srpskog jezika radiće 22. aprila. Iz matematike narednog dana, dok će kombinovani test rešavati 24. aprila, rekao je ministar prosvete Mladen Šarčević. Đaci će imati na raspolaganju vreme od 8 do 20 sati za izradu svakog od testova. Resorno ministarstvo donelo je odluku da sprovede online testiranje koje će učenicima 8. razreda omogućiti samo procenu znanja i to bi bio prvi probni test koji je u skladu sa mogućnostima rada od kuće. Od direktora, nastavnika i stručnih saradnika očekuje se da motivišu učenike da se u što većem broju, a u skladu sa tehničkim uslovima kojima raspolažu, uključe u ovo testiranje kako bi dobili pravovremenu objektivnu povratnu informaciju o svom postignuću koje treba da im posluži kao smernica za dalje učenje i pripremu za završni ispit. Rezultati testa se neće ocenjivati jer se testiranje odvija u nedovoljno kontrolisanim uslovima da bi se obezbedila pouzdanost rezultata. Zato je neophodno posticati učenike da samostalno reše testove bez obzira na krajnji rezultat, jer će jedino tako imati pravi uvid koji će im poslužiti za dalje planiranje učenja, a ujedno obezbediti realni očekivanja od završnog ispita, navodi se u dopisu ministarstva koje su dobile škole. Dodaje se da će se po normalizovanju uslova rada sprovesti i drugi probni završni ispit, dok će odluka o vremenu i načinu polaganja završnog ispita biti doneta naknadno po okončanju zabrane kretanja. Jednostavno vaš F radio 90,8 MHz. Utorak u Srbiji na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pojačanim severozapadnim vetrom, ponegdje lokalnim pljuskovima iz severnih i zapadnih. Do kraja dana proširit će se i na ostale krajeve. Najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. U Zaječaru sutra prepodne sunčano, popodne oblačno sa kišom, jutarnja temperatura 3, najviša dnevna 17 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Infopres. Hvala vam na pažnji. Smetlište Krivulj. Grljansko smetlište. Još jedno ne obeleženo i neuređeno. Medo!